Demokratski savez organizovao je u Bijeljini proslavu 8. marta Međunarodnog dana žena na koju su se okupile članice stranke sa područja ove regije. Cilj je, poručuju istaknute članice Demosa, ukazati na značajnu ulogu žene kako u porodici, tako i u društvu i politici. Okupile smo se večeras u velikom broju na nivou čitave regije, Brčko, Ugljevik, Lopare, Bijeljina, Šamac, zaista jedan zdrav odbor žena. Zaista. Žene još uvijek nisu dostigle taj nivo koji bi trebale da dostignu, ali mi se trudimo i sve svoje snage smo usmjerili da dokažemo da su žene jedan jako bitan faktor u politici. U aktivu žena Demosa Bijeljina ističu zadovoljstvo činjenicom što su mnoge žene prepoznale upravo Demokratski savez kao svoju političku partiju. Imam čast da budem na predsjednica odbora žena u politici Demosa Bijeljina. Kvalitetni su ljudi zaista u to i šta da vam kažem, to je zaista na nivou Bijeljine nešto novo, nova smo politička partija, izaći ćemo na izbore zaista spremni, masovno učlanjuje se svaki dan sve više i više žena. Žene su se, kažu okupljene članice Demosa, kroz istoriju borile ne samo za svoja prava, već i za prava svih obespravljenih i za napredak i razvoj svakog člana društva.